Svjetnica u Zadru počela je procesijom od crkve Svete Marije, gdje je zadarski nadbiskup Milan Zgrablić blagoslovio maslinove grančice, do katedrale Svete Stošije gdje je predvodio misno slavlje. Držeći maslinove grančice u rukama, zajedno s prvim kršćanima, prisjećamo se također i prvih riječi Isusovih koji izgovorio svojim učenicima nakon uskrsnuća. Mir vama. I za samo Krista možemo reći da je nosio maslinovu grančicu u svojim rukama jer je donio mir svijetu. On je naš mir. On je onaj koji ispunja naša srca, koja su nemirna dok se u njemu ne nađe ispunjenje. Krist je mir koji čak i smrt pretvara u zoru novog života. Kršćani su pozvani biti osobe mira. Osobe koje prepoznaju žive misterije križa i cijelog vazmenog otajstva kao sredstvo pomirenja s Bogom i međusobno, kao sredstvo koje nam donosi mir i puninu života. Krist zlo nije pobjedio mačem, osvetom ili vojskom anđela, nego križem. Na nepravdu, ruganje, mučenje, razapinjanje i mržnju, Krist odgovara molitvom. Oče, oprosti im, ne znaju što čine. Sveti Petar nam opisuje Krista koji na uvredu nije uvredom uzvraćao i muča nije prijetio, prepuštajući to sucu pravednom. Kristova ljubav bila je bezuvjetna. Križ je uvijek naše ne nasilju, nemiru, nepravdama. Biti s Kristom i biti čovjek mira znači biti jak za dobro, pa i onda kada treba zato trpjeti, nositi križ. Radost koju nam Bog daje različita je od izvanjske radosti ili zabave koju nam ovaj svijet nudi. Zabava je mali dio našeg života, ali ako želi biti sve, cilj, onda doživljavamo prazninu, upozorio je monsignor Zgrablić. Kad zabava postane cilj, pretvara se u masku iz koje se krije razočaranje. Koliki traže mir i radost, što je osnova ljudskog srca na krivim mjestima, u prividima, alkoholu, drogi, hedonizmu, bespotrebnim gomilanju materijalnih dobara, zloupotrebi strasti, neumjernim i razuzdanim zabavama i tome slično. Istinska radost koja je plod Kristova mira drugačija je. Radost je dar Božji koji nam dolazi u susret. Radost koju nam Bog daje plod je Božjeg života u našoj duši. To je radost koja nas može pratiti čak i u našim trpljenjima i poteškoćama. Djela nama apostolska pripovijedaju učenicima koji su nakon što su primili udarce bića bili radosni što bijahu dostojni podnijeti pogrde za ime. Onaj koji ljubi, spreman je za ljubljenoga trpjeti i zbog snage ljubave proživljava ovu najdublju radost.